Zamenik gradonačelnika Šapca Dušan Kostadinović i predstavnici Odeljenja za poljoprivredu posetili su danas imanje Željka Lazarevića iz Grušića, proizvođača jagode. Ekspanzija u gajanju jagode počela je 2008. godine kada je grad Šabac kao meru podrške poljoprivrednoj proizvodnji uveo subvencije u bušenje dubinskih bunara. Grad Šabac finansira polovinu investicije za svakog poljoprivrednika koji kopa dubinski bunar. Cena kopanja po dužnom metru je 40 evra, u čemu grad i proizvođač učestvuju sa po 20 evra. Grad Šabac je od 2008. godine započeo sufinansiranje kopanja dubinskih bunara. U te namene izdvojeno je gotovo 100 miliona dinara, iskopano je negde oko 500 dubinskih bunara. Direktna posledica te jako dobre mere jeste da su višestruko uvećane površine pod voćem i tako danas ponosno možemo reći da se u našem kraju proizvodi najviše voća u čitavoj Srbiji. Naša politika u poljoprivredi je vrlo konkretna i jasna. Svaka mera i svaki projekat koji realizujemo za cilj ima da naše poljoprivrednici zarade više od posla kojim se bave. Zahvaljujući ovom programu u putnoj infrastrukturi i dobroj ceni jagode, početnik sotina hektara na teritoriji grada Šapca proširilo se na više od 1000 hektara. Prinosi i kvalitet jagode povećani su za 3 do 4 puta. Proizvođači jagode u sezoni maj-jun zarade preko 15 miliona evra. Krenuo sam sa nekih desetak ari, to je oko 1000 metara jagode, to je krenuo se pre nekih 10-12 godina, međutim mi su to polako uvećavali i što kaže povećavali. Sad trenutno pod jagodom imam negde oko 80 ari. 80 ari što planiramo sa nekom površinom koju ćemo mali deo površine proširiti. To je do nekih 5000 metara, jer deo zasada ćemo morati da, što kaže, skinemo, da onda ćemo taj deo koji skinemo toliku površinu i dosaditi. Ove godine smo odradili smo bunar koji je bio neophodan. Znači, to je jednostavno bilo nešto što je bilo neophodno zbog potrošnje vode i nedostatka dovoljne količine vode za proizvodnju voća, konkretno jagode. Uradili smo ga 24. aprila ove godine, smo ga završili, izašao je negde oko 650 hiljada dinara. Grad Šabac pomaže u tom subvencijama i ostalo, ja sam predao zahtev, nadamo se brzom dobijanju novca. Odeljenje za poljoprivredu grada Šapca objavilo je nedavno konkurs za bušenje dubinskih bunara na teritoriji grada Šapca. Na konkurs se mogu prijaviti sva fizička lica koja imaju registrano poljoprivredno gazdinstvo. Konkurs traje od 1.1.2017. godine do 31.10.2017. godine. Svako ko je iskopao bunar u ovoj godini ima pravo da se prijavi na konkurs. Minimalna dubina bunara je 30 metara. Iznos povraća je 30% od iznosa investicije u maksimalnom iznosu od 240 hiljada dinara. Svu potrebnu dokumentaciju mogu dobiti u Odeljenju za poljoprivredu ili na sajtu grada Šapca. Kada se podnese zahtev, komisija će izaći na teren da utvrdi ispravnost bunara, nakon čega će sredstvo biti isplaćena. Inostrani kupci sada sa mobilnim hladnjačama dolaze na ovaj teren jer imaju izuzetnu robu i količinu, grade se hladnjače za skladištenje ove robe, a važan aspekt ekspanzije u gajanju jagode je i angažovanje radnika za branje. U sezoni jagode u Pocerini rade fabrike na otvorenom jer oko 6000 ljudi bude angažovano u ovom poslu.